Skupština opštine Novi Grad na tematskoj sjednici razmatrala je gorući ekološki problem ove lokalne zajednice, ali i Bosne i Hercegovine. Namjeru Hrvatske da odlaže radioaktivni otpad na lokaciji Trgovska gora neposredno uz granicu sa Republikom Srpskom i BiH. Sjednici je osim lokalnih vlasti prisustvovalo više od 20 predstavnika institucija i lokalnih zajednica iz BiH i načelnik opštine Dvor u Hrvatskoj. Svi učesnici poslali su jednoglasnu poruku ne odlagalištu radioaktivnog otpada na Trgovskoj gori. Ako Hrvatska realizuje projekat, stanovništvo u slivu Une, ali i šire, bilo bi ugroženo. Koliko bi došlo do curenja kontaminata, bilo gasovima koji su nosioci aktivnih radioizotopa, bilo vodom ili tlom, mehanizmi transfera polutanata u krškom području, ovako hidroaktivnom području, su takvi da bi velikom dinamikom se kontaminacija širila i jako brzo zahvatila ne samo područje Dvora i Novog, koji su najviše izloženi, nego i niže. Tako da imamo ogromnu opasnost od zagađenja kompletne životne sredine, a prije svega rijeke Une, koju, ajde, u startu odmah pije 15.000 Novljana. Od institucija BiH zatraženo je da hitno stanu u zaštitu građana i opština u slivu rijeke Une. Ovo pitanje došlo i do predsjedništva BiH. Vjerujemo da će predsjedništvo insistirati na svojim zaključcima, da će biti formiran pravni tim, jer mislimo da bez pravnog tima neće proći ova cjelokupna situacija. Lokacija Trgovska gora i namjera Republike Hrvatske ne ispunjava ni minimum kriterija propisanih različitim međunarodnim dokumentima koje ima obavezu i Republika Hrvatska da poštuje. Jedan od aduta u borbi protiv odlagališta radioaktivnog otpada jeste proglašenje Parka prirode Una. Planirani su i drugi koraci. Da se inicira prema savjetu ministara formiranje radne grupe zasnovane na pravnim i pravu i ekspertskog tima koji može da pomogne nadležnim institucijama u Bosni i Hercegovini u daljim aktivnostima. Rukovodstvo opštine Dvor u Hrvatskoj 2015. godine Državni zavod za radiološku i nuklearnu sigurnost Hrvatske ponudio je 1 milion evra da prihvati odlagalište na Trgovskoj gori. Kategorično su protiv odlagališta, ali kažu ovo je državni projekat. Ako država odluči dekretom uraditi, može uraditi isto kao i sa prostornim planom. Iz Dvora u Hrvatskoj najavili su proteste 10. aprila kako bi pokušali da ukažu hrvatskim vlastima da odustanu od svoje namjere.